U novostima TVK3 večeras pogledajte. Počeo Međunarodni ekonomski forum u Sankt Peterburgu. Očekuje se sastanak Dodika i Putina. Jedna od tema i rezolucija o Srebrenici. U subotu Svesrpski sabor u Beogradu. Srpski narod pokazat će jedinstvo. Bošnjaci uložili veto. Traže da Dragana Čavka dokaže da je Bošnjakinja. Vanredna sjednica Skupštine opštine Pale zbog paljevine auta. Odbornici poručili osuda svih oblika nasilja. Skupština opštine Stanari usvojila nacrt budžeta u iznosu od 15,1 milion maraka. Rekonstruisan putni prelaz u Boljaniću kod Doboja. Banja Luka dobila novo šetalište uz Vrbas. Sutra sunčano i toplo, temperatura do 32 stepena. Novosti u 18:45.